Prvog dana festivala od 17 časova nastupit će grupa Larisa, Mon Miraž i osnovna baletska škola Rajičević. Nakon toga u 19 časova održat će se predstava Petar Pan. Drugi dan festivala je porodični dan sa fabrikom zabave, koji počinje u 15 časova kada će biti brojne radionice, igraonice, takmičenja i žurke sa ciljem da deca uživaju sa svojim roditeljima. Od 18 časova održat će se predstava Erza i zaleđeni Hans. Mi, Fabrika zabave, veličamo igru jer je igra najvažnija za fizički, psihički i emocionalni razvoj deteta. Veličamo i porodicu jer je porodica stup svakog prosperitetnog društva. Tako da naš porodični dan je u stvari igra sa porodicom. Posljednji dan festivala je u znaku predstave Patrolne šape, koja će biti izvedena od 19 časova. Pre predstave od 17 časova deca će moći da učestvuju u takmičarskim i kreativnim radionicama škole mentalne aritmetike Malac genijalac. Ono što smo mi pripremili kao škola mentalne aritmetike Malac genijalac su raznorazne takmičarske igre, gde će najbolji dobiti neke simbolične nagrade. Također smo pripremili raznorazne kreativne radionice kako bi sva deca, znači svih uzrasta, mogla da učestvuju u našem programu. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova festival će biti odložen, o čemu će organizatori blagovremeno obavestiti javnost. S obzirom da je vreme veoma nestabilno, mi ćemo čekati naredni dan da vidimo kako će biti prognoza. Ukoliko budu najavljivali 3 dana kišnog i lošeg vremena, onda ćemo obavestiti sve da se festival pomera za neki drugi period, ali sad ne bih ništa o tome detaljno pričala, zavisi nam od vremenskih prilika. Ulaznice za prvi dan programa koštaju 300 dinara, za drugi 800 dinara, a za poslednji 600 dinara. Ulaz plaćaju samo deca od druge do 18. godine, a na jedno dete omogućeno je prisustvo jedne odrasle osobe gratis. Karte se mogu kupiti na svim prodajnim mestima i eventima, kao i u kafe baru Hausbrand.